Međunarodni turnir prijateljstva koji je počeo prvog vikenda u avgustu odigranim utakmicama na terenu Sportsko-rekreacionog centra Borac nastavljen je na Grzi. Prve utakmice na Borcu igrala su deca rođena 2008. godine, dok utakmice na Grzi igraju deca rođena 2007., 2009., 2010. i 2011. godine. Danas nam je 2007. godište na turniru. Imamo 10 prijavljenih ekipa u dve grupe po 5. Imamo polufinale i finale. U naredne tri dana doći će nam 2009. 10. 11. godište. Mislim da će roditelji biti zadovoljni organizacijom samog turnira i također mislim da će biti zadovoljni i naši gosti koji će doći ovdje kod nas. Ovaj turnir je organizacija škole fudbala VUK u saradnji sa opštinom Paraćin i također sa organizacijom Kolibe na Grzi, kojima svojim putem zahvaljujem. I ove godine za učestvovanje na turniru bilo je dosta zainteresovanih klubova iz raznih gradova Srbije, pa je samim tim i konkurencija jaka, kažu mali fudbaleri. Kraljevski fudbalski klub Plana, učestvujemo treći put. Dobro, da li je jaka konkurencija danas? Jeste, no. Vi ste već imali dve utakmice? Da, jednu smo igrali 0-0, jednu smo 1-1. Pa super su bilo, odigrali smo tri utakmice, sada će nam biti zadnje. Rezultat? Prvo smo izjednačili 1-1, drugu smo 0-0 i sad zadnju smo izgubili 4-1. Turnir se završava 27. avgusta, a najbolji će biti nagrađeni peharima i medaljama.